Dame i gospodo, poštovani predstavnici medija, otvaram današnju konferenciju za štampu Bošnjačke demokratske zajednice, na kojoj će u ime, osim moje malenkosti, govoriti gospodin Zaim Ređepović, šef odborničke grupe Bošnjačke demokratske zajednice u parlamentu opštine Tutin i šef resora za pravna pitanja u izvršnom odboru Bošnjačke demokratske zajednice. Kao što ste i dobili u pozivnici za današnju konferenciju za štampu, tema današnje konferencije za štampu jeste godinu dana od održavanja izbora u Republici Srbiji. Kao što vam je poznato, prije godinu dana održati su i predsjednički, parlamentarni i lokalni izbori 6. maja 2012. godine. Pošto je prošlo više od godinu dana, možemo da napravimo jedan presek stanja. Presek šta je se to desilo, šta se prije godinu dana govorilo, ko je šta govorio, ko je šta obećavao. I taj presek ćemo napraviti na sljedeći način. Šta je to učinila republička vlast, šta se učinilo na nivou regiona Sandžaka i šta se to učinilo na nivou sandžačkih opština. Što se tiče republičke vlasti, Bošnjačka demokratska zajednica je više puta isticala javno podršku borbi vlade Republike Srbije protiv organizovanog kriminala. Ono što je obilježilo ovu godinu dana rada vlade jeste ta borba protiv organizovanog kriminala i mi dajemo načelnu podršku uz iskrena nadanja da će se na tom istrajati u potpunosti i da će se sve malverzacije u potpunosti rasvijetliti, a da će krivci biti privedeni pravdi. Nadamo se da će ta borba ostati suštinska borba, a da neće biti progon političkih protivnika. Ono što je neprihvatljivo u odnosu prema Bošnjacima jeste da se prava Bošnjaka od strane vlade tretiraju kroz dvojicu ministara. To je forma, nas zanima suština. A suština jesu konkretna dijela koja će omogućiti da svaka građanka i građanin Sandžaka osjeća boljitak. Ovdje boljitak osjećaju samo dva čovjeka i to je neprihvatljivo. Ono što također na tom republičkom nivou moramo da kritikujemo jest ekonomska politika. Mi imamo situaciju da se povećavaju porezi, da se Republika Srbija dodatno zadužuje za neke infrastrukturne projekte koje nemaju veze sa Sandžakom. Na primjer, kineski kredit za most Zemun-Borča, za obilaznicu oko Beograda. Kada uzmete vi te pare u zajam, posle sav taj dug moraju da vraćaju sve građanke i građani u Republici Srbiji, samim tim i mi građani Sandžaka koji od tih infrastrukturnih projekata apsolutno nemaju ništa. I to je za nas apsolutno neprihvatljivo, tražimo jedan ravnomjeran regionalni razvoj. Što se tiče tog regionalnog nivoa, na nivou regije Sandžak i lokalnog nivoa, vi znate da je Bošnjačka demokratska zajednica prošle godine vodila jednu afirmativnu kampanju. Tada smo govorili i građani se svakako toga dobro sjećaju da piromani ne mogu da gase požar, da oni koji su nas doveli na nivo ekonomske ugroženosti, koji su uništili lokalne samouprave u Sandžaku, ekonomiju Sandžaka i tako dalje, ne mogu da nas spašavaju jer oni nemaju taj kapacitet, nemaju viziju. Političke grupacije koje su i tada, a i danas na vlasti, govorile su o hiljadama radnih mjesta. Davali su obećanja bez ikakvog realnog uporišta u stvarnosti. Govorili su o hiljadama investicija. Mi danas, poslije godinu dana, postavljamo pitanje gdje su ta radna mjesta,
dobili ste šansu da ponovo formirate vlast. Odborničke grupe Bošnjačke demokratske zajednice u lokalnim parlamentima su konstruktivno, iako smo najjača opozicijona stranka, mi smo konstruktivna opozicija. Rekli smo, koji god dođe dobar prijedlog, bez obzira sa koje strane, mi ćemo ga podržati. Danas i građani vrlo teško, kao ja, mogu da se sjete svih tih brojnih obećanja, od radnih mjesta, ulaganja, kapitalnih, infrastrukturnih projekata. Evo ja sad vas pitam, ko može da se sjeti kada je započeta ta obilaznica oko Novog Pazara, koja je, kao što znamo, nedovršena. Čini mi se davne 2005. godine. Gdje je pruga Raška Novi Pazar? Šta je sa industrijskom zonom Ljeskova City? Šta je sa Sandžačkim aerodromom? Šta je sa autoputem koji treba da prođe kroz teritoriju Sandžaka? Šta je sa magistralnim putem Novi Pazar, Sjenica, koji ide za Prijepolje? To se isto obećavalo, čini mi se, još 2006. 2007. pa u izbornoj 2008. godini, pa ponovo 2012. godine, i mogli bi u nedogled ponavljati ta neispunjena predizborna obećanja. Ovo danas naglašavam zato što je prošlo godinu dana od izbora. I oni koji su formirali vlast imali su sasvim dovoljno vremena da ono što su govorili ispune. Oni to nisu ispunili. A šta danas imamo na sceni? Pa da se ne bi odgovaralo na ta neprijatna pitanja zašto radnici lokalne samouprave, javnih preduzeća u Novom Pazaru 6 mjeseci nisu primili plate, pokušava se skrenuti pažnja na neke druge teme i proizvesti problemi tamo gdje ih nema, pa se vrši agresija i pokušaj nekakvog napada na Bošnjačku demokratsku zajednicu, pa se pokušava skrenuti pažnja i ponovo proizvesti problemi u islamskoj zajednici. Nije to tema. Islamska zajednica ima svoje normativne akte, ona je naša vrhovna institucija, ona će se ponašati u skladu sa svojim pravilnikom. Tema jeste zašto imamo najveći broj nezaposlenih u Republici Srbiji. Zašto radnici javnih preduzeća u Novom Pazaru 6 mjeseci ne primaju plate? Gdje su ti novci? Gdje su te pare? Zašto imamo najveći broj korisnika javnih kuhinja? Zašto imamo najveći broj siromašnih? Gdje su ta predizborna obećanja? E to su pitanja na koja ministri moraju da daju odgovor. Na koja vlast u Sandžaku mora da da odgovor. To je pitanje, ako hoćete, na koje i Rasim Ljajić i Sulejman Ugljanin moraju da daju odgovor. Šta su radili u svom resoru? A ne da se pokušava fabrikovati problem tamo gdje problema nema. Što se tiče rada lokalnih samouprava, očigledno je da su sve lokalne samouprave u Sandžaku i većina koja u njima funkcioniše u velikoj krizi, u velikoj dubiozi, da oni naprosto nemaju rješenje kako da izađu iz krize, iz kredita u kojima se nalaze, kako da ponude rješenje za ogromne probleme u kojima se i Novi Pazar nalazi, i Prijepolje, i Tutin, i Sjenica, i Priboj, i Nova Varoš. Apsolutno sve sandžačke opštine, ja sam jedini izlaz koji ja ovdje vidim i ono što se kao logično rješenje naprosto nameće jeste da sve te vlasti i svi ti režimi naprosto moraju da padnu. Jer ne može se na korupciji, ne može se na mitu, na potkupljivanju praviti skupštinska većina. To je kratkotrajnog daha, to može da funkcioniše za jednu skupštinu, za drugu, a onda apetiti rastu, ucenjivački potencijal odbornika raste, ljudi ne vide alternativu, ne vide rješenje, ne vide viziju, kako mislite da prevaziđete probleme, a problemi se gomilaju, i onda što se nameće kao logično rješenje jeste da će te vlasti pasti kao kula od karata. To je suština onog što sam danas želio da kažem, a poslije gospodina
Ređepovića, vi ćete biti u mogućnosti da postavite pitanja za sve ono što vas zanima. Gospodine Ređepović, hvala. Hvala. Evo, otprilike zamjenik predsjednika je rekao suštinu šta je to potrebno danas da kažemo i šta je to potrebno, na što treba građani da obrate pažnju, naročito ovim danima kada, kao što vidite, dešavaju se neke jako čudne i nelogične stvari. Ja ću se fokusirati prije svega na priču iz Tutina i sama situacija da ovdje ne vidim nijednog novinara iz naše opštine dovoljno govori o tome da mi apsolutno nemamo pristup medijima u Tutinu i to je nekako iznuđeno da prvo kažem sad ovdje. Mi imamo 9 odbornika u Skupštini opštine i do sad smo imali svega 3 do 5 minuta na lokalnoj televiziji u Tutinu. Toliko o nečijem profesionalizmu. Ključni problemi u Tutinu gde, kao što znate, vlast vrši Stranka demokratske akcije, a potpomognuta je odbornicima Sandžačke demokratske partije i URS-a, su ostali isti. Prije izbora je naravno obećano da će se rešiti problem sa vodosnabdjevanjem. Ne znam koliko vi znate, ali građani iz Tutina znaju, neka znaju i svi ostali. U Tutinu danas ne postoji zdrava pijaća voda. Građani se, kao u najcrnjim filmovima, upućuju na nekakve alternativne česme udaljene i po 7 do 10 km da bi mogli da obezbede vodu za piće. Danas u Tutinu zvanično ima više od 7000 nezaposlenih lica na evidenciji koja se zvanično vodi. Danas u tom istom Tutinu imate najlošije puteve u cijeloj, apsolutno cijeloj zemlji. I sa druge strane imate nečiju apsolutno neshvatljivu potrebu da kada se god pojavi u medijima dođemo do informacije da je to najveće gradilište, da je to, da sija jače od Novog Pazara, da je tamo sve med i mlijeko. Istina je da je tamo apsolutna katastrofa kada su u pitanju najosnovniji interesi građana. Ja ću vam reći da je budžetom predviđeno da se rešava problem sa vodovodom, međutim, apsolutno se ništa po tom pitanju ne radi ni danas. Namerno ću iskoristiti priliku da se više posvetim temi nezaposlenosti, jer smatram da je u najvišem interesu građana danas da makar imaju jednako pravo da traže zaposlenje. Vi ste svi upoznati sa time i otprilike svi znamo kako se u normalnim uslovima i traži posao i dobija posao. U Tutinu imate situaciju da postoje samo 2 načina. Jedan način je da pristanete na tu poltronsku ulogu vezanu za lokalnu samoupravu, da vam oni pričaju šta je dobro i šta nije i da vam pritom daju neko radno mesto. Drugi način je nešto što me apsolutno podsjeća na najgori period u ovoj zemlji za vrijeme Slobodana Miloševića, kada se po kafanama i nekakvim birtijama odlučivalo ko je podoban, a ko nije, da bi se zaposlio na neko državno, na neko mesto u državnoj upravi. Verovali ili ne, i danas u Tutinu raznorazni portiri, poštari, predsjednici nekakvih odbora, nekih beznačajnih stranaka, oni odlučuju ko će gde da se zaposli. I ako slučajno ne dobijete čitko ćirilicom ispisane pohvale negdje u Beogradu, sigurno da nećete doći do posla. To je katastrofa i to mora da prestane. Sa druge strane, šta možemo uopšte da očekujemo od ljudi koji ni budžet nisu uspjeli da izglasaju legalno? Znači, za budžet u Tutinu koji je trenutno na snazi su glasali ljudi koji su iz opštinskog vijeća, koje smenjujemo, evo, godina dana od izbora i danas dan kroz zapisnike skupštine možete da vidite da se ti ljudi od prve skupštine menjaju, pa da posle se nešto naglo vraćaju da bi izglasali budžet, pa se onda ponovo menjaju, pa evo na posljednjoj skupštini smo konačno smo valjda tog odbornika makli iz skupštine. Šta je poenta vezano za situaciju koja je u Tutinu trenutno? Zbog čega se sve to dešava? Svakako da možemo da pričamo i o tome kako je realna situacija u zemlji loša i da je to možda rezultat toga, ali imamo jednu apsolutno nepravednu situaciju prema građanima u smislu da od svih investicija, od aerodroma, od Leskove City, od raznoraznih
više ne znam ni šta se sve obećalo. Ja mislim da niko više ne može da pobroji šta sve imamo u Tutinu ako bi se uhvatili tih obećanja. A ne znam da li vi znate da recimo nemamo ni halu sportova, da nemamo čitaonicu, niti ima namjeru iko da radi nešto po tom pitanju. Očigledno su izračunali da nama to ne treba i da je najvažnije da se samo priča o nekakvim velikim projektima. Vlast koja tako funkcioniše, naravno da je sad došla u jednu nezgodnu situaciju i da građani traže da se nešto od toga realizuje. Naravno da njihov odgovor ne može da bude adekvatan, jer kao što znate, ne znam koliko ovde prenosi televizija, ali Tutinska televizija je prenijela jednu njihovu ekskurziju negde po Evropi gde je trebalo da se oni bave predstavljanjem nekakvih projekata iz Tutina. Jasno se vidjelo da je to obična ekskurzija od koje niko u Tutinu nikada neće imati koristi, a pritom će to svakako mnogo da košta građane. Suština je, to je lokalna tema, to su potrebe građana u Tutinu, međutim ljudi koji treba da odgovore na to sad automatski svesni svojih nemogućnosti pokušavaju da skrenu temu sa pričom o islamskoj zajednici. Jednostavno, umjesto da se bave onim zašto su birani, oni su sad u stanju da se bave apsolutno svačim, samo da prikriju sve ona lažna obećanja koja su dali građanima i koje daju već 20 godina. Ovim planiram i da završim ovo izlaganje ovdje. Od svih mogućih investicija, ja mogu da vam potvrdim da je prije 15 dana, možda bi bilo smiješno u nekim drugim uslovima, ali ovdje nije, imali smo direktno zasađeno stablo od ministra Ugljanina negde pri trgu, valjda su neku ploču pomerili i on je tu zasadio neko drvo. Što se mene tiče, a bavim se prilično dugo ovim stvarima i pitajte koga god hoćete tamo, to je sve što smo dobili od Vlade Republike Srbije i od tog ministra koji je to poreklom je s ovih prostora. Pričat ću vam, ako je potrebno, verovatno će biti pitanje vezano za administrativno-pravni resor, pa onda ćemo to staviti da vi pitate. Hvala gospodinu Ređepoviću. Da li imate pitanja? Izvolite. Recite mi, da li imate namjeru da se vratite odborničke grupe, to jest odbornici Bošnjačke demokratske zajednice, i gdje možete zajedno sa ostalim odbornicima da rešite ove probleme i da iznesete ova predstavna pića? Šef odborničke grupe Bošnjačke demokratske zajednice u Skupštini grada Novog Pazara, gospodin Sead Šaćirović, više puta se obraćao medijima i precizno je naglasio šta je uslov da se odbornici BDZ-a vrate u odborničke klupe u Skupštini grada. Onog trenutka kada se to ispuni, pravni tim je uputio neke dopise resornom ministarstvu i nadležnim sudovima. Kada se to ispuni, gospodin Šaćirović kao šef odborničke grupe vratit će se medijima i upoznaće medije kada će se odbornici vratiti u skupštinske klupe. Ono što nam interesuje, to je da li su riješeni svi problemi sa gospodinom Enverom? Za koga je to pitanje? Za vas. Bošnjačka demokratska zajednica imala je skupštinu stranke izbornu na kojoj je smijenjen do tadašnji predsjednik, izabrat novi predsjednik. Pravni tim Bošnjačke demokratske zajednice cjelokupnu dokumentaciju je dostavio resornom ministarstvu koje se bavi preregistracijom lica koja predstavljaju stranku. Mi smo dobili određeni dopis od ministarstva i nadamo se da će u narednom periodu, a što skorije, ta cjelokupna priča i papirološki i formalno pravno biti zatvorena. Što se tiče BDZ-a i organa BDZ-a, ona je zatvorena. Mi samo čekamo tu implementaciju od strane resornog ministarstva da se lice koje predstavlja stranku i formalno pravno promijeni, da to više ne bude do tadašnji predsjednik, već da gospodin Fehratović, koji je legalno izabran, on preuzme i tu vrstu odgovornosti, i to je to. Gospodin Arđaković, obzirom da ste rukovodilac administrativnog pravnog resora, čim se sve resor susretao u ovih mjesec dana i da li je bilo nekih malverzacija? Kao što znate, resor za
administrativno-pravni resor je preuzeo emane da jednostavno učini dostupnim i da razjasni situaciju vezanu za poslovanje uopšte i način delovanja Bošnjačke demokratske zajednice u prethodnom periodu. Mi sad trenutno radimo na tome i administrativno-pravni tim uz konsultaciju sa nekim drugim ljudima iz drugih struka je trenutno na dobrom putu da dođe do nekakvih podataka koji će biti apsolutno tačni i zbog toga ne žurimo sa tim izjavama. Ali jedan konkretan primjer koji može da vam bude zanimljiv jeste da smo prilikom odgovora javnom povjereniku vezano za funkcionisanje stranke došli do, jedan deo tog tima je došao do informacije da postoji jedan platni spisak na kome se navodno vode ljudi koji su zaposleni u Bošnjačkoj demokratskoj zajednici i kako god izgledalo na tom spisku sam recimo i moje ime. Naravno da nikada nismo imali nikakve ugovore vezane za taj rad, naravno da nisam zaposlen u Bošnjačkoj demokratskoj zajednici i sad sve to ne bi bio problem, ali otvara vrata da vidimo da li su se neki ljudi negde, to jest njihova imena, zloupotrebili za neke eventualne malverzacije koje su mogle da se rade sa novcem koji pripada Bošnjačkoj demokratskoj zajednici, koji je apsolutno zaslužen na izborima. Ovo je politička partija koja je i samim činom opoziva predsjednika pokazala da apsolutno nije obična, svakodnevna partija koju možete da osnujete za 3 dana i da ugasite za 3 dana. Ovo je nešto drugo. Mi smo opozvali predsjednika, bivšeg predsjednika partije, između ostalog zbog toga što je očigledno da ćemo tek sad saznati šta se sve dešavalo. Mi smo dužni da sastavimo jedan izveštaj kad završimo konkretno sve radnje vezane za funkcionisanje BDZ-a, između ostalog i o tom slučaju koji će se do kraja sad razrešiti, zaduženi su ljudi za to, i onda ćemo se svakako vama obratiti i bit će vam jasno šta se sve dešavalo. Hvala. Da li ima još pitanja? Ja vam se zahvaljujem. Hvala.